Proteklog vikenda nastavljena su takmičenja u nižim fudbalskim rangovima, pa je tako jedini zonaš sa područja opštine Požega, fudbalski klub Savinac, u trećem kolu poražen na domaćem terenu od ekipe Sloge iz Bajne Bašte minimalnim rezultatom 1:0. Savinac je i dalje četvrtoplasirana ekipa na tabeli zapadno-moravske zone, a kako se do kraja play-offa igraju još dve utakmice, velika je verovatnoća da će se tu i zadržati do konačnog kraja prvenstva. Što se tiče Zlatiborske okružne lige, ovo 27. kolo odlučilo je prvaku lige i fudbalski klub Ježevica stekao je prednost od 10 bodova i time zvanično postao prvak lige, pa će od idućeg prvenstva igrati u reformisanoj zonskoj ligi zajedno sa ekipom Savinca. Naime, u posljednjem kolu Ježevica je ostvarila sigurnu pobedu na domaćem terenu, dok je ekipa Crnokose poražena od Jedinstva iz Kalenića i time pala na treće mesto sa zaostatkom od čak 11 bodova. Na drugom mestu je sada ekipa Lazarice, ali i ona ima zaostatak od 10 bodova, pa su Ježevčani tri kola pre kraja obezbedili titulu. U ovom 27. kolu postignuti su sledeći rezultati. Polet Glumač 5-1, Jasen Bakionica 8-2, Tara Sloga 1:4, Jedinstvo Crnokosa 3-1, Lazarica Kotroman 2-0, Omladinac Gorobilje 3-2, ekipe Prvi Partizan i Rampa igrale su nerešeno rezultatom 1-1, dok je ekipa Ježevice slavila nad Višasavom rezultatom 5-1. Iako je prvak odlučen već u ovom kolu, ostaje velika borba u donjem delu tabele gdje ima dosta ugroženih timova koji se bore za opstanak u ligi, jer će zbog reorganizacije takmičenja doći do ispadanja najmanje 6 klubova. Trenutno stanje na tabeli posle 27. kola izgleda ovako. Na prvom mestu nalazi se ekipa Ježevice sa 73 osvojena boda, zatim sledi Lazarica sa 63, Crnokosa 61, Polet 55, Sloga 48, Rampa 39, Omladinac 37, Višesava 36, Jedinstvo 34, Tara 32, Prvi Partizan 31 bod, Jasen 28, Gorobilje 25, ekipe Kotroman i Bakionica imaju isti broj bodova po 21, na posljednjem mestu na tabeli nalazi se ekipa Glumča sa 9 osvojenih bodova. Do kraja prvenstva u igri je osvajanje još 9 bodova, što praktično znači i veliku borbu za bodove u donjem delu tabele. Ipak u najtežem položaju su ekipe od 12. do 16. mesta koje imaju veoma malo izgleda za opstanak. Sljedeće kolo se igra 25. i 26. maja, a vodeća ekipa Ježevice gostuje posljednjem timu na tabeli Glumču, pa je to prilika za još jedan trijumf lidera prvenstva.